prvi par ide u skupinu A. Prvi par klub je Del. On je u skupinu A. Sad ide drugi u skupinu B. Boje. To je u skupini B, je? Skupina B, je? Samo B je skupina A. Skupina A, da idemo. Del 2. Evo ga, Picado, klub Osojnik. Znači mi smo...